Petorica igrača Crvene zvezde u živom zidu. Mažić insistira na početku 90. minuta da Jojić tek na njegov znak može da izvede slobodan udarac. Ulazi tu čak i Rešović kao šesti fudbaler za ispomoće. Tu je sa Ivanovim. Jojić 1:0 u 90. minutu. Jedan detalj može da odluči derbi. Da li će junak biti Miloš Jojić? Bodrili su ga saigrači, očigledno i izuzetan specijalista za slobodne udarce. Jojić dovodi Partizan u vođstvo i ono što će biti sada najveći problem do kraja meča je kako zaustaviti publiku da ne utrči u teren. Do sada je utakmica bila na najvišem nivou,